Vlasti samoproglašeno Kosova su protjerivanjem igumana manastira Devina Voda poslale poruku da ni predstavnici Srpske crkve nisu dobrodošli na Kosmetu i njihova meta su svi koji podržavaju i omogućavaju opstanak Srba na Kosovu i Metohiji, izvorištu identiteta srpskog naroda, izjavio je direktor Uprave za saradnju sa dijasporom i Srbima iz regiona Arno Gujon. Jedini cilj je da Srbi odu, rekao je Gujon i ukazao da se osim fizičkog sada vrši i pravno nasilje nad Srbima, što je nešto nezamislivo i nešto što ne smije da se dopusti. On je istakao da je jasno da prištinske vlasti žele da onemoguće opstanak Srba na Kosovu ako se pogleda kome su ranije zabranjivale ulazak na Kosovo i koga su protjerale, a protjerale su predstavnike države Srbije, humanitarce i sada predstavnike Srpske crkve. To su tri stuba na kojima počiva srpski narod na Kosovu i Metohiji, rekao je Gujon za Kosovo online. Komentarišući posjetu međunarodne petorke Beogradu i Prištini, Gujon je rekao da očekuje da međunarodna zajednica uvažava šta se dešava na terenu i da odluke donosi na osnovu činjenica. A te činjenice su poznate, znamo ko vrši sve sporazume od 1990. do danas. Već 10 godina nema zajednice srpskih opština. Međunarodna zajednica ima svoj dio odgovornosti u tom nesprovođenju sporazuma i nadam se da će poručiti Prištini šta mora da poštuje, istakao je Gujon. Gujon, koji je učestvovao na konferenciji o Kosovu i Metohiji u Vašingtonu, rekao je da srpska dijaspora potpuno razumije situaciju na Kosovu kao i na koji način razmišljaju stranci. U Americi ne znaju samo jezik, već poznaju i američki mentalitet. Predstavnici dijaspore će moći kao naši narodni ambasadori da ukažu na osnovna kršenja ljudska prava srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. Bitno je što smo ih okupili u Vašingtonu. To je drugi put ove godine. To je veliki rad naše ambasade i mi ćemo zajedno nastaviti borbu za pravdu i istinu, naglasio je Gujon. On je podsjetio da je kada je Francuzima ranije govorio o tome šta se dešava na Kosovo i Metohiji, uvijek ukazivao da se to dešava u blizini njihove zemlje, na svega 2000 km od Francuske. U Beogradu to nije 2000, već 350 km. Svako može, a i mora, makar jednom da obiđe Kosovo i Metohiju. Moj život je promijenio susret sa Kosovom i Metohijom. Vjerujem da će promijeniti život i pogled svakog Srbina iz Srbije ili dijaspore koji kroči na tlo Kosmeta. To je izvorište identiteta srpskog naroda, poručio je Gujon, prenosi SRNA. Priština policija je bez ikakvog obrazloženja po hitnoj proceduri deportovala igumana manastira Devina Voda kod Zvečana, Fotija, u Sjevernu Makedoniju.